Kao i u prošloj budžetskoj godini, tako je i u 2015. opštinsko rukovodstvo opštine Žagubica donelo odluku za izdvajanje određenih sredstava radi pomoći udruženjima građana i organizacija civilnog društva od opšteg i javnog interesa koji se finansiraju iz budžeta opštine Žagubica. Prilikom potpisivanja ugovora, predsjednik opštine Žagubica Safet Pavlović naveo je da se na ovaj način potpomažu udruženja sa teritorije Žagubičke opštine da bolje razviju planirane aktivnosti i izrazio nadu da će korisnici raspoloživa sredstva dobro i racionalno trošiti u skladu sa potrebama. Dragana Milosavljević, predsjednik komisije, precizirala je da su udruženja u obavezi da sredstva koriste namenski po osnovu predatih projekata i da su ista dodeljena po oblastima kojih je ukupno 8. Na osnovu javnog konkursa koji je raspisala komisija za dodelu sredstava iz budžeta opštine Žagubica, konkurisalo je 25 udruženja, opštinskih udruženja. Komisija je pritom odebrala 18 projekata programa koji će opština Žagubica finansirati u 2015. godini. Iznos odobrenih sredstava po ovom konkursu je 13.134.000. 7 udruženja je odbijeno ovog puta po konkursu. Naravno, svi ostali mogu konkurisati nekom narednom prilikom kada bude raspisan konkurs za dodelu sredstava iz budžeta opštine Žagubica. U ime svih predsednika i predstavnika koji su dobili ugovore, Branislav Živković, predsednik lovačkog udruženja Jovan Šerbanović Žagubica, rekao je da su sredstva u mnogome značajna podjednako svima i zahvalio lokalnoj samoupravi za pomoć, nesebičnu podršku i razumevanje. Konkretno lovačko udruženje se javilo na konkurs sa projektom izgradnje lovačkog doma i mi ćemo, znači, naše lovačko udruženje, koje je ujedno i najstarije udruženje građana na teritoriji opštine Žagubica, osnovne daleke 1902. godine. Sa time ćemo završiti ove godine, znači, lovački dom. Svakako da ova sredstva su jedan ozbiljan podsticaj delovanju udruženja građana kako na teritoriji naše opštine, tako da sva udruženja, znači, imaju obavezu ujedno i da reprezentuju, znači, našu opštinu kako na nacionalnom, tako i na međunarodnom nivou. Lovačko udruženje je jedan od pozitivnih primera kako se to radi, jer smo zahvaljujući ozbiljnoj saradnji kako sa Ministarstvom poljoprivrede, Upravom za šume, kako sa našom lokalnom samoupravom, kako sa Lovačkim savezom Republike Srbije, uspeli smo, znači, da se ozbiljno kotiramo na lovno-turističkim kartama kako, znači, naše Srbije, tako, znači, i Evrope. Sigurno da izgradnja lovačkog doma će za nas značiti jedan ozbiljan podsticaj i, znači, obavezu da još više radimo i na promovisanju lovno-turističkih potencijala naše opštine. Odluka o izboru programa projekata udruženja građana i organizacija civilnog društva od opšteg i javnog interesa koji se finansiraju iz budžeta opštine Žagubica za 2015. godinu doneta je i sprovedena iz oblasti poljoprivreda i narodno stvaralaštvo, kultura, humanitarni i ostali programi, zaštita životne sredine, zdravstvena i zaštita životinja, boračko-invalidska zaštita i pomoć starima.